Može, krenite da čujemo. Dobar dan. Preškolska ustanova je savremena ustanova sa blizu 1300 dece, 6 objekata, grupe u seoskim naseljima, bolnička grupa. Ustanovu koju krasi duga i bogata tradicija. Lokalna samouprava konstantno brine za naše najmlađe. Naši vrtići su gotovo idealna mesta za bezbedno življenje, odrastanje, razvoj dece, negu, preventivnu zdravstvenu i socijalnu zaštitu, ishranu, vaspitno-obrazovni rad koji sprovode edukovani vaspitači, stručni saradnici, medicinske sestre i vaspitači, praćenjem edukativnih programa. Lokalna samouprava na čelu sa magistrom Vladanom Vasićem izdvaja maksimalno sredstva za pravilno odrastanje dece u svim vrtićima, seoskim naseljima, poboljšanje uslova življenja, kvaliteta života dece, usklađivanje potreba porodice za zbrinjavanje dece, razvojnih potreba, oblika rada, usluga koje organizuje i pruža predškolska ustanova, uz redovno informisanje i posete vrtićima gradonačelnika i njegovih saradnika. Zajedno sa lokalnom samoupravom težimo da svako dete bude primljeno i obuhvaćeno. Jedini smo u gradu Srbiji koji ima skraćeni boravak pored celodnevnog i pripremnog predškolskog programa. Ove godine ćemo imati takav boravak u tri vrtića, Lane, Crvenkapa i Prvomajski Cvet. Pratimo potrebe roditelja i u vrtiću Prvomajski Cvet ćemo organizovati drugu smenu. Od lokalne samouprave tražit ćemo odobrenje kao i do sada za 20% većim obuhvatom dece kako ne bismo imali listu čekanja. Primamo i mlađu decu. Naš grad ima 71 seosko naselje, ali u saradnji sa lokalnom samoupravom svaki vaspitač stigne da organizuje rad na zadovoljstvo roditelja. Planiramo da pružamo deci kojima je potrebna podrška i kod kuće. Specifičnost naše ustanove je uključivanje dece sa smetnjama u razvoju u redovne grupe. Roditelji koji imaju treće dete, opština iz budžeta izdvaja sredstva za nadoknadu njihovog boravka u iznosu od 4.150.000 dinara, kao i za podršku deci i porodici. Različiti oblici rada sa decom organizuju se radi podsticanja dečijih kreativnih potencijala, razvijanja sklonosti osmišljenog vremena socijalizacije. Rade vaspitači čiji je rad i rad predškolske ustanove sa direktorom Milošem Todosijevićem ocenila eksterna komisija vrednovanja školske uprave Niš i ocenila nas najvišom ocenom 4 kao prave profesionalce posvećene deci. Duga tradicija uključivanja dece zavisno od uzrasta, vrste, stepena razvojnih smetnji određuje rad sa decom sa smetnjama u razvoju za koje su vaspitači i sestre edukovani. Ustanova je otvorena za saradnju sa roditeljima. U kreiranju i realizaciju planova rada